Draga braćo i sinjene sestre, mi ćemo se inša Allah naredni nekoliko ponedjeljaka družiti sa četvoricom ili četvericom velikana islamskog ummeta, četvericom velikih islamskih učenjaka i imama koji su kod nas u našem narodu poznati kao imami četiri mezheba, jel? Dakle, govorit ćemo o Ebu Hanifi, rahmetullahi alejhi, imamu Maliku, Šafi i Ahmedu ibn Hanbelu. Na osnovu datuma i godina kad su rođeni, prvi po redu dolazi imam Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi. Poznati imam u fikhu, veliki pobožnjak i zahid. Ebu Hanife, ako niste znali, braćo i sestre, je utemeljitelj fikha i prvi koji je postavio pravila ove velike nauke, dakle, nauke o fikhu, ali vjerovatno svi znate šta je fikh. Dakle, Ebu Hanife je postavio prvi ta pravila. To je što se tiče, dakle, samo malo uvodu, dakle, da naglasimo veličinu i značaj Ebu Hanife, a o tome ćemo kasnije govoriti. Naime, ja sam želio večerašnjim predavanjem prije svega spomenuti nekoliko stvari. Najvažnija stvar koju želim večeras spomenuti i naglasiti jeste da ćemo pokušati, inšallah, uz Allahu pomoć na temelju vjerodostojnih izvora i dostupne nam literature na arapskom jeziku odbraniti ovog velikog islamskog učenjaka od svih mogućih potvora i napada i onoga što mu se pripisivalo i pripisuje danas ne toliko koliko ranije, ali ima i danas onih koji mu pripisuju raznorazne greške i stvari koje njemu nedolikuju i od kojih je on u potpunosti čist. Čak se išlo dotle ili ide se dotle da neke skupine Ebu Hanifu proglašavaju zindikom, odnosno nevjernikom. To je jedna stvar, a druga stvar jeste da skrenemo pažnju na pristrasnost s druge strane. Dakle, imamo na jednoj strani one koji napadaju, ne samo Ebu Hanifu, vidjet ćemo mi kad budemo obrađivali sve imame, da se to desilo isto skoro sa svim islamskim učenjacima, da od toga nijedan nije čist, jer je to iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala. A s druge strane da također odbranimo Ebu Hanifu uz Allahovu pomoć od takozvanog ta'asuba ili pristrasnosti i vezivanja, slijepog vezivanja i slijedženja Ebu Hanife i pripisivanja njemu, dakle, onoga što on također nije. Mislim, dakle, na tu nekakvu glorifikaciju, isticanje njegovih nekih posebnih zasluga i stavljanja njega na mjesto koje, kako bi rekli, uzvišenije i veće od mjesta ostalih islamskih učenjaka i alima. Pa mi znamo da su čak na temelju tog teasuba, te pristrasnosti, izmišljeni raznorazni hadisi koji su pripisivani poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da bi se skrenula pažnja na važnost te ličnosti i veličina te ličnosti. Kao što je recimo izmišljeni hadis da je poslanik rekao Ebu Hanife sirađu ummeti, Ebu Hanife svjetlost moga ummeta. Ili mnogi drugi hadis. Ili, recimo, ta pristrasnost koja je išla dotle, mi znamo da je Ebu Hanife rođen koje godine po hidžri? 80. je rođen, a umro je 150. godine po hidžri. Dakle, on je umro 150. godine, te godine se rodi imam Šafija. Pa su Hanefije koji su vidjeli Ebu Hanifu govorili, nije se smio roditi Šafija dok nije umro Ebu Hanife. A Šafije su opet govorile, morao je umrti Ebu Hanife jer se rodio Šafija. Dakle, hoćemo dakle da skrenemo pažnju na te stvari, da spomenemo ono što je istina o tim velikim islamskim učenjacima, čuvarima Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poznate su riječi, na početku želim da ih spomenem,
poznate su riječi Ebu Hanife koje su ostale upisane, ja bih rekao i treba ih zapisati zlatnim slovima, to su riječi koje je ponavljao ne samo Ebu Hanife, nego svaki islamski učenjak, dakle učenjaka Ehle Sunnata wal Džamaata, iza sahal hadithu fa huwa mezhebi. Ako nađem sahih hadis, to je moj mezheb. To je moj mezheb i to je moj put i pravac. Na početku, braćo i sestre, ja želim spomenuti dva važna pravila za nas, za naš život. Za one prije svega koji se bave proučavanjem islamskih nauka, a i za one koji žele da slijede Kur'an i sunnet i da imaju pravu predstavu o očuvarima Kur'ana i sunneta kroz istoriju islama. Prvo pravilo, braćo i sestre, jeste, kako je ovo pravilo se čak pripisuje Ali radijallahu ta'ala, da je on to rekao, i'raf al-haqqa ta'rif ahlahu, upoznaj istinu pa ćeš upoznat i njene sljedbenike, jel? Dakle, ovo je pravilo važno upravo zbog ovog slijepog slijeđenja o kojem govorimo, zbog pristrasnosti koja je mnogo koštala islamski ummet kroz njegovu dugu istoriju, koja je podijelila muslimane, koja je pocijepala naš saf, koja nas je razbila u hiljadu sekti i u hiljadu grupacija. I te podjele su vidljive i danas. Dakle, mi osjećamo, zbog toga sam ja i uzeo da govorim o četvorici imama. Pa da vidimo da su oni i da bi trebali u stvari da budu, ako nisu, da bi trebali da zauzimaju visoko mjesto kod nas, u našim srcima, u našim životima, da ih poštujemo kao islamske učenjake, da o njima lijepo govorimo i mislimo i da slijedimo ono što su oni govorili i u što su oni pozivali. Dakle, danas također su vidljivi tragovi tog teasuba, te pristrasnosti, tog razilaženja islamskog ummeta, da li se radilo o slijedjenju jednog džemata, o slijedjenju neke organizacije, nekoga pokreta, nekog šejha, daje i tako dalje. Je li to vidljivo ili nije kod nas? Wallahi je vidljivo kod dan. I onda kad se negdje objavi to i kad mi otvoreno pišemo, razgovaramo o tome, onda nas to svi uboli. Ali trebali bi dakle da zajednički razmišljamo o tom našem stanju, posebno danas, kad vidimo da su nevjernici pritiskli više nego ikada. A zbog čega vrše takav pritisak? Samo zbog toga što smo mi toliko slabi, razdijeljeni i podijeljeni po svim mogućim osnovama i šavovima, da je vrlo teško ujediniti muslimane danas. A imamo osnov i izvor na osnovu kojeg treba da se udružimo, ujedinimo. Znači, to je to prvo pravilo. Dakle, ovo pravilo glasi, upoznaj istinu pa ćeš upoznat njene sljedbenike. Nemoj, dakle, istinu upoznavat preko ljudi, na osnovu ljudi, nego obrnuto, upoznaj ljude preko istine. Preko istine, kad upoznaš istinu, upoznaš Kur'an i sunnet, onda je to mjerilo. Lahko ti je onda ocijenit ko slijedi Kur'an i sunnet, a ko ne slijedi Kur'an i sunnet, ko ostupa od toga. Zato ćemo spomenuti riječi poznatog islamskog učenjaka, imama Šatibija, koji u svom poznatom dijelu Al-i'tisam wal-muwafaqat kaže: mnogi ljudi su zalutali zbog odstupanja od dokaza i zbog toga što su se oslanjali ne na dokaze, nego na pojedince, na pojedine ljude. I zbog toga su skrenuli s puta na kojem su bile prve generacije, ashabi i tabiini. I slijedeći svoje strasti, i dakle, radeći po svojim strastima i po svom neznanju, po svome džehlu, zalutali sa puta istine. A šejhul Islam ibn Tejmije kaže: nema niko pravo da izdvoji nekog posebno od ljudi, dakle bilo kojeg čovjeka, bilo kojeg islamskog učenjaka, i da poziva da se on slijedi, da poziva njegovom putu i da poziva da se voli i mrzi u ime toga u što se poziva. Osim koga? Osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njemu je dolazio Džibril, on je posljednji Allahov poslanik i on je uzor koji se slijedi. Uzor koji se slijedi. I ono sa čim je on došao, to treba da volimo i zato treba da se borimo. Zatim kaže, dakle u 12. tomu svojih fetvi, onaj ko bude pristrasan u odnosu na nekog učenjaka, on je na stepenu onoga koji je pristrasan u pogledu pojedinih ashaba. Zbog čega ovo Ibn Tejmije kaže? Dakle, onaj
iz kasnijih generacija, generacije Ibn Tejmije, naših generacija, pa do sudnjega dana, ko izdvoji bilo kojeg učenjaka, imama, šejha, daju i tako dalje, pa njega slavi kao nekakvog velikog učenjaka i smatra da se treba samo on slijediti, on je na stepenu onih koji su u vremenu ashaba izdvajali pojedine ashabi i govorili ovaj ashab zove se slijedi, a ostali ništa. Kao što su radili ko? Rafidije, odnosno šije u pogledu Alije radijallahu anhu. I kao su radile Haridžije, također u suprotnom pravcu, mrzeći Osman radijallahu anhu i Aliju radijallahu anhu, proglašavajući nevjernicima u odnosu na druge ashabe. Dakle, to su zalutale sekte i takvi ljudi koji to rade su na tom istom stepenu. Kako kaže imam Ebu Hanife u svom fiku lekveru, dakle u toj akidi hanefijskoj koja se njemu pripisuje da je on napisao, mi ni jedna od tačaka naše akide, dakle ehli sunata ili džemata, jeste, kaže Ebu Hanife, da ne izdvajamo nijednog ashaba posebno, niti ga veličamo, dakle, volimo ashabima Allaha Želešanuhu, ne mrzimo ni jednog, niti izdvajamo jednog od njih nad drugim da bi ga slijedili. Dakle, zbog čega ovo, zbog čega su braće i sestre islamski učenjaci upozoravali na ovo? Zbog toga što ta pristrasnost zaslijepi ljude i učini ih gluhim i slijepim i na dokaze. Iznosi meni dokaze. Kad ja imam svog šejha, meni ne trebaju tvoji dokazi, na'udhu billah. Onda, kako je rekao Abdullah ibn Abbas, ja vam kažem, rekao Allah, rekao poslanik i mi kažete, rekao Abu Bekr, rekao je Omer. Dakle, kad ima dokaz, to slijepilo i ta pristrasnost čovjeka zaslijepi da ne sluša dokaz. Muhammed Rashid Rida, čuli ste za njega, jeste li? U svom komentaru, a on je bio šejh, odnosno profesor, kome? Kojim našim poznatom alimu bosanskom? Husseinu Džozi, rahmetullahi alejhi. U komentaru na dijelo El Mugni, od Ibn Kudame, govoreći o ovoj pristrasnosti, pazite, govoreći o ovoj pristrasnosti, spominje vrlo interesantne slučajeve i kaže, bio sam prisutan, dakle govori, ovo djelo je El Mugni, to je poznato djelo, dakle, hanefijskog mezheba u fikhu, kaže u komentaru tog djela na početku uvodu o pristrasnosti i slijeđenju imama, slijepom slijeđenju bilo kojeg učenjaka, kaže, bio sam prisutan na namazu. Kad što mi znamo da po hanefijskom mezhebu nije dozvoljeno posle imama učiti, čak ni na dnevnim namazima, nego imamovo učenje i naše učenje. Učio on u sebi, učio onaj u noćnim namazima na glas. A posebno na noćnim namazima, akšam, jacija i sabba, kada imam završi fatihu, ima da se sluša njegovo učenje određene sure. Tako je po hanefijskom mezhebu. Po hanbelijskom je drugačije. Oni kažu da je dozvoljeno i da treba proučiti fatihu poslije imama. Zbog čega? Zato što postoji hadis i kaže da se nema namaza ko ne prouči fatihu. Razumijete? I kaže, ja sam bio prisutan kad su dvojica muslimana, jedan hanefija, jedan hanbelija, klanjali jedan do drugog. I kad je imam završio fatihu, ovaj pored njega je počeo, dakle pored ovog hanefije, počeo je da uči fatihu također, jer smatra da mu namaz nije ispravan. Tada ga je ovaj toliko pukao laktom da ga odmah borio na leđa. Dakle, to je stvar tog teasuba, te pristrasnosti. Jedan i drugi imaju dokaz. Jedan i drugi su svoje mišljenje zasnovali na dokazu. Dakle, nije to izmislio Ahmed Hanbel iz svoje glave, niti Ebu Hanife iz svoje glave, jel tako? Nego Ebu Hanife ima određene hadise da ih sad ne bi citirali oko toga da ne treba učiti da imamo učenje i učenje muktedija. Ovaj kaže da ne, jasan je hadis da posle imama, dakle treba učiti fatihu jer ti namaz možda neće biti ispravan. Dakle, navodi to Rashid Rida u svom vaktu, u svom vremenu. Nije to bilo nekad davno, to je ono što kaže juče je bilo. Zatim, spominjem Muhammed Rashid Rida i kaže, poznato je također, osim u Šamu što je bio onaj mesdžid sa četiri mihraba, za Hanefije, za Šafije, za Malikije, za Hanbelije. I kad dođe Malikija, on neće klanjati za šafijskim imamom, nego čeka svog imama koji klanja po njegovom mezhebu. Ali to je prošlo njegovo vrijeme. Ali on govori o nečem drugom, pa kaže, znamo i pamtimo vrijeme kad su Šafije zabranjivale da se ženi sa ženom koja pripada hanefijskom mezhebu i obrnuto. I obrnuto. Na'udhu billah.
Dakle, te gorke plodove, tog tasuba i te pristrasnosti, braćo i sestre, mi danas ubiremo također. Koliko danas ima mladića koji pripadaju određenom pokretu, određenom džematu, ili nazovi tako kako mi volimo kazati, određenoj fikri, da neće nazvat selam kad naiđe pored onoga ko pripada drugom pokretu, drugom džematu. Je li to hak ili nije hak? Wallahi, istina. Istina. A knjiga koja slijedimo zove se Kur'an. Svi tako, je li tako? Svi, pripadnici svih tih pokreta koji su u okviru ehli sunnata val džemata. Ja ne govorimo o otpadničkim sektama. O tome ne govorimo. Jeste Kur'an. Naš džemat zove se kako? Kako kažemo no kajim? Ako te neko upita koji ti je džemat, reci huva se makumu muslimin. Reci Allah nas ne zove muslimanima u Kur'an. Dakle, naš džemat je ehli sunnata val džemat. Ko vam je šejh? Reci naš šejh je ko? Rasul sallallahu alaihi ve sellem. On je naš šejh i naš vođa i njega slijedimo. Dakle, onda, dakle, to je taj ta. Međutim, neko će kazati i reći, dobro, a šta, zar se ashabi također nisu razilazili? Zar kod ashaba nije bilo razilaženja? Mi kažemo, jeste. Jeste. I hoću sad da spomenem nekoliko stvari koje su vezane, da prije nego što pređemo na govore Ebu Hanifi, kao uvod, razlozima razilaženja kod ashaba. Da bi nam ova lekcija bila jasna, jer sigurno će nekome posle ovoga biti, postavit će razna pitanja u glavi, njegovo i kazati, pa ovo hoće neko da nam na jedan lijep način malo zamaže oči, da nas pomiri, da nas na jedan vještački način ponovo spoji, jedan saf i tako dalje. Nije vallahi tu, nego Kur'an i Sunnet su jasni i oni ostaju do sudnjega dana. U islamu nije ova vjera skrivena, niti je zavezana u reči. Nego imamo Kur'an i Sunnet i ko hoće da prati to i da ga razumije istinski, može inšallah doći lako do toga. Razlozi, kaže islamski učenjaci, razilaženja kod ashaba su sljedeći. Prvi od tih razloga jeste da neki od ashaba nije došao do određenog hadisa do kojeg je došao drugi. Nije čuo poslanika s.a.v. da je kazao i rekao određenu stvar. Može li neko navesti neki primjer za ovaj prvi razlog? Jedan ashab čuo ili jedna grupa ashaba čula hadis, druga nije. Jedan od najizrazitijih primjera za to jeste slučaj kada je Omer radijallahu anhu krenuo u Šam, jel? Pošao u Šam kao halifa, međutim na putu je čuo, dobio je vijest da se u Šamu pojavila šta? Kuga. Pojavila se kuga. I onda su sjeli da raspravljaju, hoće li ići tamo ili će se vratiti nazad. Pa se podijeli na dva mišljenja. Jedni su kazali, vratimo se nazad u Medinu, drugi su kazali, ne, idemo u Šam. Idemo u Šam. Allahu kader. Pa je Omer prihvatio mišljenje ovih drugih koji su govorili da se vrate u Medinu. Pa su mu rekli, zar to ti, zar hoćeš da kažeš da mi na firru min kaderillah, da bježimo od Allahu kadera. Kaže Omer radijallahu anhu, naam. Nafirru min qadarillahi ila qadarillah. Bježimo od Allahu o kadara, Allahu o kadaru. Tada se pojavlji Abdurrahman ibn Auf i kaže, o čemu to raspravljate? Kada raspravljamo o tome, pojavila se kuga u Šamu, pa jedni kaže da se vratimo na din, drugi kaže da se vratimo. Kaj imam ja hadis za to? Nema rasprave. Što koristite džaba? Što koristiti džaba možda ne vidio gdje kad ima jasan hadis o tome. Kaže Omer, gdje, kakav hadis? Kaže, vallahi sam čuo poslanika sam da kaže, kada čujete da se pojavila kuga u jednom mjestu, ne idite tamo. A ako se nalazite u tom mjestu, ne izlazite iz njega. Kaže Omer, Allahu akbar, to je to. Vraćamo se nazad u Medinu. Nema razilaženja. Riješeno razilaženje čime? Jasnim tekstom hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, kažu islamski učenjaci, neki od ashaba su zaboravili neki hadis, iako su ga možda čuli, ali su ga zaboravili, pa kasnije nisu, pošto su ga zaboravili, nisu na njemu temeljili određeno mišljenje ili donosili fetvu. Zatim, treći razlog razilaženja, različito razumijevanje određenog teksta hadisa, još dok je poslanik bio živ, a kamo nakon njegove smrti. Ko će nam navesti primjer? Jeste, pa ja vidim mašallah, to se zna. Dakle, kada je poslanik s.a.v. u bitci na Ahzabu rekao šta? Neka niko od vas ne klanja ikindiju dok ne dođe u Benu Kurejza.
pleme Benu Kurajza, židovsko. Pa su ashabi na putu je došlo, nastupilo namasko vrijeme i podijelili se opet. I kažu jedni, sad je namasko vrijeme, poslanik nas je upozorio na taj način da klanjamo namaz na vrijeme pa da požurimo da stignemo Benu Kurajza. Drugi kažu, ne, nego je rekao da odgodimo namaz dok ne dođemo u Benu Kurajza. I jedni su klanjali odmah na vrijeme, a drugi su klanjali tek kasnije kad su došli u Benu Kurajza. I šta se desilo? Vratili se poslaniku sa Veselem. Za koga je poslanik rekao da je u pravu? Za obodve skupine. Dakle, prešutio je tu. Prešutio je. A to je također sunnet. Ono što poslanik kad mu dođe ashabi i žele se na nešto, pa on prešuti, halas, to je to. Ispravnosti, dakle, ispravno postupaju jedne. Ovo je dokaz, dakle, da mogu obodve skupine biti u pravu, jel? A ne samo kad je dajte meni najjači dokaz. Ne, ako ima razilaženje oko nečega, postoje dva dokaza, i sunneta, oba dva su sahi, halas. Bitno je da ne slijedim svoju strast. Bitno je, najbitnije ovdje nije, dakle, da ne slijediš strast ako imaju dva dokaza. Hvala, evo primjera. Miri s alkoholom, a meni se sviđa nekako, pa ja možda smatram čak da je alkohol nečist, na, ali mi se sviđa i miri s alkoholom, pa ću ja to koristiti. A uzubila, ako je tako. Dakle, jedan banalan primjer. Međutim, ako su ti jaki dokazi, onih islamskih učenjaka koji kažu da alkohol u osnovi nije nečist, iako je zabranjen za pit, ali da nije u osnovi nečist, onda nema šubnje inšala da koristiš takve stvari. Nema sumnje u to. I oko toga nećemo čak ni polemisati. Oko toga se nećemo posvađati kao braća, kao muslimani. Zatim, sljedeća stvar, kao razlog razilaženja jeste, neki ashabi koji su donosili fetve na temelju nekog hadisa nisu znali da je dotični hadis derogiran nekim drugim hadisom. A derogacija, mi znamo da je ona poznata i u Kur'anu i u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, bio sam vam zabranio da posjećujete kaburove, sad ih posjećujete. Dakle, to je dokaz da onaj ko je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je zabranio kaburove, on bi sigurno zabranjivao kasnije ljudima da posjećuju kaburove. Ako nije čuo za ovaj hadis koji derogirao ovaj prethodni. I na kraju, šta se dešavalo posle tih razilaženja kod ashaba? Šta su ta razilaženja proizvela kod njih? Do čega su dovela? Opet jedinstvo, opet prijateljstvo, opet ljubav i na Allaha dželešanu, razumijevanje, uvažavanje i tako dalje. Abdullah ibn Abbas i Zaid ibn Sabit se razilazili u mnogim fetvama. Jedan put su se sporili oko jedne fetve i Zaid ibn Sabit, nisu mogli složiti, Zaid ibn Sabit kreće. Abdullah ibn Abbas uzima devu, njegovu, i hoće da mu drži devu dok on uzir. Kaže, odmakni se od mene. Kaže Abdullah ibn Abbas, ovako nas je naučio poslanik da postupamo sa braćom muslimanima i sa učenim ljudima. Onda Zaid ibn Sabit prilazi i ljubi ga u ruku i kaže, ovako nas je naučio poslanik sa selem da postupamo sa učenim ljudima. Dakle, to je odnos ashaba i kad se razilazi. Njihovo razilaženje je bilo utemeljeno, možemo slobodno tako kazati, utemeljeno. Kod nas, uzroci razilaženja danas među muslimanima, šta su? Džehl, 100%, prva stvar, neznanje. Druga stvar, ta'assub, pristrasnost. I treća stvar, želja, molim Allah da nas sačuva od toga, želja za eksponiranjem, želja za vođstvom i tako dalje. To je ono što oni, hoću ja s vama, ako ću ja biti vođa. To je to. Mi smo na istini, Kur'an i sunnet su tu, ja i ti sedimo Kur'an i sunnet. Ali opet ne možemo zajedno. Šta je problem? Šta je problem, subhanallah? Jerhamukallah. Dakle, to su problemi. I onda su posljedice kakve? Podjela, razilaženje, cijepanje muslimanskog safa, neuzubila čak mržnja, odbojnost, zavidnost, klevetanje, ogovaranje na sjelima, na skupovima. Jedna grupa se ode u jednu kuću, druga u drugu, pa onda, govorimo o tome, je li dozvoljeno, iscrpljujemo se dan i noć o meselama, je li dozvoljeno jesti meso ehl kitabija, a meso, braće, jedemo za sve tri obroka. Za sva tri obroka. Ogovaranje, klevetanje, napadanje, čak i na one koji su puno učeni od nas, na ulemu i tako dalje. Mi prekrižujemo koga mi hoćemo, mi odbacimo koga mi hoćemo. Ko nam je dao to pravo? Dakle, to nije bio put selefa. To je prvo pravilo.
Znači, upoznaj istinu, upoznat ćeš njene sljedbenike. Druga stvar, drugi temelj i drugo pravilo jeste, put Selefa je bio zabrana govora o ulemi osim dobro. Zabrana spominjanja učenjaka osim po dobru. Osim po dobru. Jer kaže, pogledajte riječi Ibn Asakira, poznatog islamskog učenjaka koji kaže, znajte, Allah vam se smilovao da je meso uleme otrovno. I ko svoj jezik uposli pričanjem loše o ulemi, Allah će ga iskušati na dunjaluku smrću njegovog srca prije nego što doživi pravu smrt. Dakle, srce umrtvi se, više postane imuno na grijehe. Neuzubila, to je najgore iskušenje. To je gore iskušenje od bolesti, od bilo kakve druge žalosti i tuge. Iskušenje u vjeri, iskušenje u vjeri. Dakle, kad ogrubi srce, i ovo su zaista istinite riječi. To je bio jedan uvod koji sam ja želio da napravim vezan za ove islamske učenjake, jer je ovo prvi naš ders o tome. A sad prelazimo na govor o našem velikanu Ebu Hanifi radijallahu ta'ala anhu. Ebu Hanife, rekli smo, rođen 80. hidžreske godine u Kufi, a umro je 150. hidžreske godine. Ja ne želim puno sad da govorim o njegovom životu. Zna se da je se bavio trgovinom, da je se vrlo kasno počeo baviti ilmom, da je na proučanje nauke i tako dalje. Koga je, znam neko od vas, koga je podstakao na učenje ilma, Ebu Hanifu? Imam Šabi, dakle, samo ćemo spomenuti ovaj moment. Jer Ebu Hanife, dakle, čak ga Imam Zehebi svrstava u šta? U koju generaciju? U tabiine. Svrstava ga u tabiine. A poznati islamski učenjak Šabi, koji je živio u Kufi također, on ga je jedan dan je Ebu Hanife, on ga je pratio. Pogledajte što su islamski učenjaci, kako su pratili mladiće, kako u druženju s njima, ili u slučajnom susretu i tako dalje, kako su pratili ko je za proučavanje šerijata, ko nije, i kako su ih podstrekavali na to. Naišao je Ebu Hanife, pošao na pijacu, bio jako bogat, poznati trgovac, njegov dućan je, on je trgovac bio s vilom, njegov dućan je bio najpoznatiji dućan u Kufi, bio jedan od najbogatijih ljudi u Kufi inače. Pravedan, pošten i Allah mu je dao bereket u tome. I naišao je pored Šabi jedan dan i poselamili se. On je poselamio ovog učenjaka kako mu zolikuje. Pa mu kaže Šabi, mladiću, kud si pošao? Kaj je pošao sam na pijacu da trgujem. Kaže, a što te nikad nema na halkama ilma? Što da dođeš da učiš fik, da učiš tafsir, da učiš hadis? Kaže, vallahi šejh, ja nemam vremena za to. Dovoljno je, ja obavljam one farzove s kojima je Allah zadužio, ja sam trgovac i nema vremena da se bavim ilmom. Kaže, mladiću, ja vidim kod tebe primjećujem veliku pronicljivost, inteligenciju i razboritost. Šteta je, vallahi, da to ne iskoristiš. I to je njega zagolicalo, on je otišao na pijacu, Šabi otišao svojim putem, otišao u mesi da drži halke i to ga je promijenilo kasnije. Vratio se kući i cijelu noć razmišljao o tome i sutra dan se odlučio već da ide da uči ilm. Trene se uglavnom, Ebu Hanife je dugo učio pred svojim poznatim šejhom, kako sam zvao? Hamad ibn Abi Sulejman, jel? Učio je pred njim negdje oko 18 ili 20 godina. I vrlo je kasno, dakle, posle 40. godine počeo da izdaje fetva. Pogledajte kako mu je Allah uzdigao spomen i koliko je bio poznata ličnost Ebu Hanife. Dakle, on je jedan od najučenijih islamskih alima, jedan od najvećih učenjaka ovoga ummeta, poznat po učenosti, kako ćemo vidjeti šta za njega kažu njegovi savremenici i oni koji su došli posle njega. Pravednosti, pobožnosti, darežljivosti i tako dalje. Pogledajte šta kaže Imam Šafi za Ebu Hanifu. Kaže, neće se niko baviti fikhom. Neće niko početi da se bavi fikhom, proučavanje fikha, a da se ne vrati na Ebu Hanifu. A da ne postane član porodice Ebu Hanife. Jer je on utemeljitelj fikha. Pogledajte šta kaže Ahmed ibn Hanbel, rahmetullahi alejhi za njega. Kaže, Ebu Hanife je u pogledu ilma, zuhda, odricanja, dakle, skromnosti od dunjaluka, pobožnosti, bio na takvom stepenu da ga niko od nas nije mogao dostići. I bio je bičevan zbog toga što nije htio da prihvati da bude glavni kadija u Kufi. To kaže Ahmed ibn Hanbel. A znamo priču o njegovom bičevanju, jel? Kada mu je Ali ibn Hubeir, poznati namjesnik onaj Iraka, došao s naredbom da prihvati da bude kadija. Pogledajte, molim vas,
Šta je znači istinski ilm? Da bude kad, čulo se za njega, prije njega su bile druge kadije. Međutim, on je postao brzo glasoviti učenjak, fekih, koji je rješavao mnoge fikske mesele, najzamršenije. I čuo je namjesnik za njega i kaže, naredite mu, donesite mu od mene naredbu da mora prihvatiti mjesto glavnog kadije u Kufi. Međutim, on je odbio. Pa je bio namjesniku krivo i tražio lično da mu ga dovedu. Kad je došao Ebu Hanife, kaže mu ovaj, tako mi Allaha, ili ćeš prihvatiti da budeš glavni kadija u Kufi, ili ću te bičevati dok ne umreš. Dok ne umreš. Kaže Ebu Hanife, vallahi bičuji, draža mi je kazna i lakše ću podnijeti kaznu na ovome svijetu nego na ahiretu. Na ahiretu kad me Allah bude pitao za to. Jer biti glavni kadija u Kufi, to je velika, velika odgovornost. I kada je bičevali su ga, udarali, tijelo mu je sve bilo krvavo i sve oteklo od bičevanja. Pa Ebu Hanife u takvom trenutku, kada ga je toliko iscrpio ovaj s bičevanjem, kaže mu, boj se Allaha, ti ćeš sutra biti poniženiji pred Allahom od mene, nego što sam danas pred tobom dok me bičiš. Pa je naredio da prestanu ga bičevat. Kad su ga prestali bičevat, onda su ga strpali u tamnicu, u zatvor, a ovaj je otišao svojoj kući, u svoju udobnu postelju, međutim Allah nije dao da prespava mirno, nego je zaspao i sanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu, zar se ne bojiš Allaha da udaraš i bičiješ takvog čovjeka koji ti ništa nije skrivio, a njegovo mjesto kod Allaha je veliko. Pa je se trznuo i probudio i naredio je odmah da Ebu Hanife bude pušten. Zatim Ali el-Medini, poznati također fekih i muhaddis, kaže za Ebu Hanifu, Ebu Hanife je povjerljiv čovjek u fikhu i u hadisu. A Sufjan ibn Ujejne kaže, moje oči nisu vidjele nekog poput Ebu Hanife. Abdullah ibn Mubarek kaže za njega, znači koji je Abdullah ibn Mubarek? Također jedan od čuvara sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedan od najvećih muhaddisa svih vremena, kaže za Ebu Hanifu, sreo sam najpobožnijeg čovjeka u svom životu, najskromnijeg čovjeka u svom životu, najučenijeg i najinteligentnijeg čovjeka u svom životu. Najpobožniji čovjek kojeg sam sreo bio je Abdulaziz ibn Abi Davud, najskromniji čovjek bio je Fudail ibn Iyad, čuli ste za njega. Najučeniji je po meni, kaže Abdullah ibn Mubarek, bio Sufjan as-Savri, a najpametniji i najinteligentniji čovjek kojeg sam sreo bio je Ebu Hanife. Spomenut ćemo jedan slučaj također, braćo i sestre, ovdje vezan za Ebu Hanifu, odnosno za te učenjake tada. Kako su se oni odnosili jedni prema drugima? Spominje se slučaj da je Sufjan as-Sevrija, njegovog brata, koji je umro, pa su došli ljudi da mu izraze saučešće. Između ostalih došao je Ebu Hanife. Kad se pomolio Ebu Hanife, Sufjan as-Sevrija je bio odmah ustao prema njemu. Nije ustao kad mu je došao bilo ko. A Sufjan as-Sevrija je bio ko? On je bio predstavnik škole. Koje? Tada su bile već dvije škole, dakle škola mišljenja i škola, takozvana škola sunneta. Tradicionalisti i racionalisti, uslovno rečeno. Ebu Hanife je bio predstavnik ove škole, škole mišljenja, a Sufjan as-Sevri je bio predstavnik tradicionalističke škole, koja se držala samo do osnovnog teksta hadisa, odnosno Kur'ana. Objave Allaha subhanahu wa ta'ala, u donošenju fetvi i tako dalje. Kaže, pa je ustao Sufjan as-Sevri prema Ebu Hanifi da ga dočeka i njegovi učenici koji slušali Sufjan as-Sevri, se krivo im je bilo toliko kad vidi prema kome on ustaje, a nije ustao ni prema jednom učenjaku koji se iz naše skupine kad smo dolazili. I kad se skup razišao, a oni su međusobno klevetali Ebu Hanifu dok su bili tamo odvojeni i pričali protiv njega, Kad je se skup razišao, prišli su oni svom šejhu, Sufjan as-Sevri, i kažu, šta si uradio, šejhu? Mi nismo zadovoljni s tim što si ti uradio. Ustao si prema čovjeku koji uvodi novotarije. Ustao si prema čovjeku koji to nije zaslužio i sad će narod to slijediti tebe u tome. Kaže Sufjan as-Sevri, zar ti to ne bi uradio? Zar nije zaslužio ovaj čovjek da se ustane zbog njegovog ilma? Ako nije zaslužio da se ustane zbog njegovog ilma, zar nije zaslužio da se ustane zbog njegovih godina? Ako ni zbog toga nije zaslužio da se ustane pred njim, zar nije zaslužio da se ustane pred njim zbog njegove bogobojaznosti, zbog njegove pobožnosti? A ako ni zbog toga,
Zar nije zaslužio susanje zbog njegove inteligencije, zbog njegovog fikha, po kojem je poznat? Kaže, pa je ovaj Ibn Ameš, poznati također onaj učenjak islamski, koji je bio u halki Sufjana Sevrije, zašutio, kaže, vallahi me je pridobio. Znači, sad, toliko me ubijedio s tim svojim govorom, da bi se pojavio Ebu Hanife, ja bi ustao pred njim. A Sufjan ibn Ujajne kaže, u Kufi su dvije stvari dostigle svoj vrhunac. Dakle, one su usavršene u Kufi. Dvije stvari. Koje? Kirajet Hamzin. Poznati, dakle, osnivač Kirajeta, tako bismo ga nazvali. Hamza iz Kufi. Koliko ima vjerodostojnih Kirajeta? 7 ili 10. Dakle, jedan od njih je bio i kirajet koji je mutawatir. Kirajet Hamzin, pred kojim je Ebu Hanife učio. Pred kojim je Ebu Hanife učio kirajet. Dakle, kirajet, dvije stvari dostigle savršenstvo u Kufi. Kirajet Hamzin i fikh Ebu Hanife. Zatim, što se tiče njegove pobožnosti, zvali su ga Veted. A znači šta je Veted? Stub. Zbog čega su ga zvali stub? Zbog toga što je toliko bio pobožan. Toliko je stajao u namazu i toliko je klanjao na file i tako se posvećivao ibadetu da su ga zvali stub. Zatim spominje se jedna anegdota također vezana za njegov život. Kažu da su četvorica ljudi proučili čitav Kur'an unutar Kabe. Dakle, unutra u Kabe. Ko su to? Kažu to je Osman radijallahu ta'ala, Temim ed-Dari, poznati ashab, za njega se veže onaj hadis o kome? O Dejjalu. Zatim Sejd ibn Džubeir, poznati tabiin, i Abu Hanife. Dakle, četvorica ljudi koji su proučili Kur'an unutar Kabe. Zatim, također još jedna stvar koja je vezana za njega prije nego što pođemo govoriti o onim stvarima za koje je bio potvoren Abu Hanife, pa da iznesemo dokaze protiv toga. Kaže da je Abu Hanife čuo u Kufi, tada je bilo mnogo sekti. Pojavili se filozofi, ljudi počeli da primaju islam, razni sekti, murđije, šije, rafidije, haridžije, nema kakvog milleta nije bilo tada. Ebu Hanife je čuo da jedan čovjek u Kufi psuje i vrijeđa Osmana radijallahu ta'ala anhu. I čak da govori za njega, za Osmana, da je on židov. Ebu Hanife odmah iskoristio priliku i ode kod tog čovjeka. Pošto je Ebu Hanife bio poznat kod njih i uvažavali su ga svi, kaže mu, što si došao šejh? Kaže, došao sam, čuo sam ti imaš čerku. Kaže, imam čerku. A ja, kaže, imam jednog prosca za nju. Kaže, ko je, kakav je? Dobar musliman, pobožan, ibadeti noću, danju posti, kad treba ići u džihad, ide u džihad, poznat po povjerljivosti, po pravednosti itd. Kaže da i manje od toga ja bi je dao, kamoli kad je takav, daj mi bez ikakvih problema, još kad ti to garantiraš. Kaže Ebu Hanife, samo ima jedan problem. Kakav je problem? Ima jedna manjkavost kod njega. Kaže, kakva? Kaže, on je židov. Kako ću da za židova čerku? Kako je poslanik sam sebe dao za židove dvije čerke? Jesi ti rekao da je poslanik sve selam, da je Osman židov? A poslanik sve selam svoje dvije čerke udao za njega. Pa se kaj je pokajao, oborio glavu i kaže, vallahi, bio sam u krivu. Molim Allah da me oprosti, zato sam govorio o Osmanu. Dakle, pogledajte pronicljivosti, mudrosti Ebu Hanife. Što se tiče, dakle, potvoren Ebu Hanifu, on je potvoren za neke stvari koje ću mi sada iznijeti, inša Allah. Kad je, dakle, riječ o potvori, ja vas pitam, znate li nekog čovjeka, nekog učenjaka islamskog, a da nije, ne samo učenjaka, od poslanika svoje selam, da nije potvoren, da na njega nije slagan, da nisu izmišljotine neke prenašene o njemu i tako dalje. Čak na Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta kaže židovi? Va kaleti ljehudu jedullahi maglule. Kao židovi, Allahova ruka je stisnuta. I tako dalje. Na gospodara svjetova su lagali. A kamoli na stvorenja poput njih, dakle na ljude koji su bili poslanici ili veliki učenjaci, a kojima su drugi ljudi zavidjeli. Jedna od stvari koje se pripisuje Ebu Hanifi kao loše, braći i sestre, jesu to što neki ljudi kažu da Buharija i Muslim i ostali sakupljači hadisa, znači ovi koji sakupli kutubu sitte, nijednom riječju ne spominju Ebu Hanifu. A ništa od njega ne prenose i ne bilježe, ne spominje Ebu Hanifu.
što upućuje dakle na zaključak da on one koji ga kritikuju da on nije bio povjerljiv i zbog toga je to tako. Inače bi ga Buharija zabilježio. Dokaz da to nije istina, kažu islamski učenjaci, jeste to da nisu samo povjerljivi oni ljudi koji su prenijeli hadise koji se nalaze u Kutubu Sitte. Gdje su onda milijone drugih povjerljivih ljudi koji se ne nalaze u Kutubu Sitte? Zatim, druga stvar, jedan islamski učenjak je dobro primijetio, kaže, Buharija i Muslim imaju u svojim zbirkama mnogo identičnih hadisa. Muslim je uzeo od Buharije mnoge hadise. Ali Muslim u svojoj zbirci ni jednom riječi ne spominje Buhariju. Ni jednom riječi ne spominje Buhariju. Ja znači li to da Buharija nije vjerodostojan? Ha? Dakle, to je šubha koju je inša Allah lahko odbiti. U stvari odbili su je islamski učenjaci braneći istinu i braneći one koji su čuvali Kur'an i sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, druga stvar i druga potvora na Ebu Hanifu jeste ono što bilježi imam Bagdadi. On je napisao knjigu, odnosno jednu studiju ili čitavo poglavlje jedno koje je jako veliko, gdje spominje čak senede, dakle lance prenosilaca o ljudima koji su govorili protiv Ebu Hanife. Poznate dakle islamske učenjake, kao što je Abdullah ibn Mubarek, kao što je Sufjan Sauri, kao što je ovaj ili onaj, da su oni tvrdili za njega da je takav i takav, da je takav i takav. Senede čitave. Kažu islamski učenjaci, kakav je to dokaz da je Ebu Hanife bio takav? Zar ne postoje mnogo više seneda lažnih o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je on nešto rekao, on nije rekao? Kako onda ljudi neće izmisliti stvari o Ebu Hanifi? To uopšte nije vjerodostojno, niti se može dokazati da je to vjerodostojno. To su dvije stvari koje nisu toliko bitne, ali spomenuli smo i prve. Treća stvar koja je možda na neki način najbitnija. Potvora na Ebu Hanifu da je davao prednost razumu nad objavom. Odnosno kijasu, analogiji, je davao prednost nad objavom, odnosno nad tekstom Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A Ebu Hanife demantujući, opovrgavajući, dakle prvo ćemo njega spomenuti, rahmetullahi alejhi, pa ćemo da drugi učenjake koji su također branili njega, rekao je sljedeće u dijelu Mizanul Kubra, dakle prvi tom 65. strana, da ne bi ja sad nabrajao dijela. Ja preporučujem onima koji znaju arapski jezik, ovu knjigu, Usuluddin, inda imam Ebu Hanife, ovo je knjiga svoje Ebu Hanife, od poznatog šeha iz Rijada, od stvari njegova doktora, Muhammed ibn Abdurrahman al-Humeis, da je pročitaju, ovdje ima sve o Ebu Hanife. Dakle, Ebu Hanife kaže, slagao je vallahi i potvorio nas onaj koji kaže da dajemo prednost analogiji, odnosno razumu nad tekstom. Nad tekstom Kur'ana i sunneta. Jer pogledajte mudrost Ebu Hanife. Kaže, poslije teksta, poslije Kur'ana i sunneta, ako su jasni, ako postoji jasan tekst hadisa, čemu će onda kijas? Što će nam kijas ako postoji jasan tekst? Dakle, to su riječi Ebu Hanife. Zatim, kaže Ebu Hanife, nema pravo niko govoriti po svom mišljenju, po svom nahođenju, ako postoji kuranski tekst, ako postoji jasan hadis, ili ako postoji konsenzus islamskih učenjaka. Niko nema pravo. Postoji konsenzus islamskih učenjaka u jednom vremenu, pa da se u to vrijeme govorilo konsenzus ashaba, je li tako? A danas možemo govoriti o konsenzusu islamskih učenjaka u jednom vremenu. I sad ja kažem suprotno njima. Svi se složili oko jednog, dakle, čak ako nema jasnog kuranskog stava, ni hadisa po svem selem, ali ima konsenzus islamskih učenjaka po nečemu, to se slijedi. Zatim, Ibn Tejmije, rahmetullahi alejhi, u svojim fetvama, Međmuatul Fetava, 20. tom, 304. strana, za one koji žele da se upoznaju s ovim, kaže o Ebu Hanifi, ko smatra da se Ebu Hanife ili neko drugi od imama oslanjao na kijas, a zapostavljao sahih hadis, on je pogrešio. I taj priča o njima ili na osnovu pretpostavke ili po svojoj strasti. Ebu Hanife je smatrao da je dozvoljeno uzeti abdest sokom na putovanju, što je u suprotnosti sa kijasom, sa analogijom, jer je to mišljenje zasnovao na hadisu koji su učenjaci ocijenili kao daif. Pogledajte, šta ću da kažem te imije? Čak je Ebu Hanife dao prednost daif hadisu nad analogijom. A kamoli sahih hadis? Ovo je daif hadis, jer je ovdje su islamski učenjaci po analogiji zabranili, po analogiji se ovo zabranjuje. Jer ako je dozvoljen sok, ako je dozvoljeno uzmati sok ondje na putovanju, zašto ne bilo kod kuće?
Jer doći u takvu situaciju kao što je bio rat, smo u Sarajevu ovdje, nema vode, nemaš ništa drugo osim soka. Dakle, nije samo putovanje uzrok da uzmaš sokom. Možeš doći i kod kuće kad si mukim, možeš doći u situaciju da uzmaš, da nemaš vode. Znači, nije htio da Ebu Hanife koristi analogiju. A da je koristio analogiju, došao do ispravnog zaključka. Nego je koristio hadis koji su islamski učenjaci ocijenili kao daif. Isto to, ili mnogo više o Ebu Hanifi i njegove analogiji govori, dakle, braneći ga, da nije tačno da je stavljao kijas, odnosno razum ispred Kur'ana i Sunneta, govori Ibn Qayyim al-Jawzi, dakle, učenik Ibn Taymije, u svom poznatom dijelu I'lamu Muwakki'in, prvi tom, 77. strana. Zatim, pošto je tada, pogledajte, u to vrijeme je bio potvoren Ebu Hanife, nije kasnije, dakle, dok je bio živ, dok je hodao po zemlji, potvorili su ga za neke stvari. Čuo je za to Ebu Džafer, Muhammed, dakle, Ibn Ali, Ibn Husein, jel, to je jedan od onih šijijskih imama, kako ga imami šije se pripisuju, jel. Dakle, praunuk poslanika Muhammeda s.a.v., poznati islamski učenjak, čuo je da Ebu Hanife daje prednost kijasu, odnosno analogiji nad objavom, pa ga je pozvao da ga ukori. Kada je došao Ebu Hanife, rekao mu je ovaj, jesi li ti onaj koji mijenja vjeru moga djeda? Misliš na poslanika s.a.v. Kaže Ebu Hanife, nisam vallahi. Otkud ti to? Kaže Ebu Hanife, prvo da sjednemo. Te sjedi, Allah ti se smilovo, da ti dam počast i poštovanje, kao što su ashabi dali tvom djedu poslaniku Muhammedu s.a.v. Pa kada je ovaj sjeo, Ebu Hanife na koljena sjeo pred njega. I kaže mu, o šejh, dokaz, evo dokaz, sad ću ti postaviti tri pitanja, pa mi ti reci jesam li ja promijenio vjeru tvog, odnosno poslanika Muhammeda s.a.v. Kaj pita, reci, postavio mu neko pitanje, kaže, je li snažniji po svojoj konstrukciji muškarac ili žena? Kaže Abu Džafer, muškarac. Kaj, koliko je Allah odredio miraza, dakle nasljedstva muškarca, koliko ženi? Dakle, bratu i sestri. Kaže, muškom zapada dva put koliko ženi. Kaj, pa to je moja vjera. Da sam promijenio vjeru s kojom je došao tvoj djed Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, ja bih rekao obrnuto da sam slijedio analogiju. Zato što je muškarac jači i snažniji, ili ako bi išli po logici, trebalo bi da ženi da pripadne dva dijela, muškarci jedan. Ja. Druga stvar, kaže, šta je, koji je ibadet bolji? Je li namaz ili post? Kaže, Ebu Džafer, namaz. Kaj, dobro, i ja se slažim. Žena kad ima hajz, kad se očiti poslije hajza, šta nadoknadi? Namaz ili post? Kaže, post. Kaj, ja se slažem s tim. Ja sam na tome. Da je po analogiji, da dajem prednost analogiji, ja bi rekao da treba da naklanja namaza, ne treba napostiti, jer je namaz bolji i vrijedniji ibadet. Kaže dalje, treće pitanje, šta je više nečisto? Šta je prljavije? Mokrača ili sperma? Kaže Ebu Džafer, svakako mokrača. Šta poslije male nužde čovjek treba da uradi? Da se okupa ili da abdesti? Pa dovoljan je abdest. A poslije polucije sjemena? Kupanje. Pa to je moja vjera. Ja sam na tome. A da po analogiji zaključujem, onda bi bilo obrnuto. Jer je ovo nečisto. Mokrača je prljavija. Pa bi ja naredio kupanje poslije male nužde, a samo abdest poslije džunupluka, odnosno poslije polucije sjemena. I ovaj rekao, zaista su te potvorili. Dakle, nije onako kako se priča o tebi. Ovdje je spomenuto i djelo, ako nekoga interesuje, dakle, Menakib Ebu Hanife, koji je napisao poznati islamski učenjak El-Mekki. Zatim, to je jedna stvar zbog koje je potvrđen Ebu Hanife. Zatim, treća stvar, četvrta stvar, kažu čak, spominju to islamski učenjaci u svojim djelima, da se od Ebu Hanife je tražilo dva puta da se pokaje zbog kufra. Dakle, dva puta se tražilo da se pokaje zbog kufra i navodno da je se oni pokaju, da je dva puta bio učinio kufr pa se povratio ponovo u islam. A kako? Koga je potvorio za kufr? Braćo i sestre, istina je to da je on bio potvoren za kufr. Ali od koga? Od istih onih ljudi od kojih je bio potvoren Alija radijallahu anhu za kufr. Dakle, od Haridžija. Od kojih je bio potvoren Osman radijallahu anhu za kufr. Pa se spominje jedan slučaj, spominje se u ovoj knjizi. Kaže, došli su Haridžije sa svojim šejhom
kod Ebu Hanife i kaže mu njihov šejh, o Ebu Hanife, pokaj se Allahu, učini teubu zbog kufra. Kaže Ebu Hanife, ja se kajim Allahu od svih vidova kufra. I oni su otišli. Nakon toga stigao jedan čovjek i kaže im, pa on se s vama izigrava. On je u stvari htio da kaže da se kaje Allahu i utiče se Allahu od vašeg kufra na kojem ste vi haridžije. Pa su se vratili, ponovo njihov šejh kaže, je li istina da se ti u stvari utječeš Allahu od našega kufra? Kaže mu Ebu Hanife, dobro, je li si siguran da sam ja tako mislio? Ili pretpostavljaš? Ili samo sumnjaš? Kaže, sumnjam. Kaže mu Ebu Hanife, a zar ne znaš da Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu, ja i juhar ladine amanu džtenibu kethire mine van, inne bada van itn. O vjernici, klonite se mnogih sumnje, jer su mnoge sumnje grije. A ti smatraš da je svaki veliki grijeh kufr, je li tako? Kaj jest. Pa kaj ti se pokaj Allah od kufra, ti si učinio kufr. Kaže ovaj, kajem se Allah od kufra. Ali opet neće da odustane od svog kufra. Ostaje se kaj je tog trenutka. Zbog toga što je počinio takav grijeh. Dakle, takvi su potvorili Ebu Hanifu za kufr. Zatim, sljedeća mesela, koja je također vrlo interesantna, jeste da se Ebu Hanife razilazi sa ehle, tako kažu, razilazi se sa ehle sunnetom al džemaatom u pogledu imana, odnosno definicije imana. Ehle sunnetom al džemaat definiše iman kako, braći i sestri? To je, šta? Al kaulu bil lisan, wa tasdiku bil džanan, dakle izgovor jezikom, vjerovanje srcem, wa amalu bil erkan, odnosno djela organa. Dakle, to je definicija imana kod ehli sunnata vel džemata. Ebu Hanifi se pripisuje i poznato je to, dakle, u Fikhu l-Ekberu čak on o tome govori, u svom dijelu, da on tvrdi da je iman izgovor jezikom i potvrda srcem. Dakle, sama potvrda ne koristi, niti sam jezik, niti samo izgovoran jezikom koristi. Ali, međutim, Ebu l-Iz al-Hanefi, ako ste čitali Tahavinu Akidu, jel? Vidjeli ste kako on objašnjava ovaj stav Ebu Hanife. On kaže u stvari da je to igra riječi. Da je to samo, da Ebu Hanife nije tako mislio. Jer kaže, nemoguće, kao što kaže autor ove knjige, i mnogi islamski učenjaci kažu, nemoguće da čovjek koji je toliko ibadetio Allahu dželešanuhu kaže da djela ne ulaze u sastav imana. I sad njegova poznata risala, pismo koje je napisao Kadi Basre, Osmanu el-Bettiju, koji je poslao njemu pismo i kaže, čuo sam da si ti murđija, dakle da ti kažeš da djela ne ulaze u sastav imana, pa boj se Allahu pogledu toga. Ebu Hanife njemu napisao odgovor u kojem između ostalo kaže, kaj znaj da ja smatram da su svi sljedbenici kible mu'mini i da ne izlaze iz okvira imana ako ostave nešto od djela. Pa se što kaže Ebu Hanife? Jel se to slaže sa Hasanom džematom? I da ne izlazi iz okvira imana ako ostaje nešto od dijela. A onaj ko zanegira iman i dijela, on je kafir i vječno je u džehennemu. Vječno je u džehennemu. A onaj ko potvrdi iman, dakle izgovori šehadet, ali ostavi nešto od dijela, on je u Allahovoj volji. Dakle, to je između njega i Allaha. Ako hoće, kaznit će ga, a ako hoće, oprostit će mu. Jer se ovo poklapa sa sunnetom džematu. Mada u ovoj knjizi ima neki kontradiktorni stvari i sam autor navodi to i kaže, ili je to neko pripisao Ebu Hanifi, ili je zaista kontradiktornost u njegovim samim riječima koje je on izrekao. Ali Helene je u svakom slučaju, dakle, to je otprilike ono što sam ja želio da kažem o Ebu Hanifi. Ebu Hanifi kao jednom velikom islamskom učenjaku kojemu je svojstvena svakako greška. Poslije, kako je rekao Imam Malik, od svačijeg se govora oduzima, osim od govora, a bio je tada u Medini pored kabura poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osim od vlasnika ovoga kabura, od ovoga koji leži u kaburu, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, svako može pogriješiti, ali on kao mučtehid, kad potrefi ima dvije nagrade kod Allaha, kad pogriješi ima jednu nagradu. Ima jednu nagradu. Znači, i držimo se, neka ovo bude pravilo, koje je rekao sam Ebu Hanife također, nikome nije dozvoljeno donositi fetvu na osnovu onoga što smo mi rekli, ako ne zna odakle smo uzeli. Ako ne zna odakle smo uzeli, dakle, ja sam na to htio da skrenem pažnju. Dakle, da ne dozvolimo sebi da bude slijepog slijeđenja bilo koga, nego uvažavanje, poštivanje i slijeđenje Kur'ana i sunneta i imama ovoga ummeta u onome gdje su potrefili, gdje su njihova mišljenja u skladu sa Kur'anom i sa sunnetom.
to je najvažnija stvar za nas. To je najvažnija stvar za nas. I da stavimo stvar na njihova mjesta, da u ulemi govorimo sve najbolje, o ulemi ehle sunata vel džemaata da govorimo sve najbolje i inšallah zbog toga ćemo biti nagrađeni. A sigurno ćemo biti kaženi, kako veli Ibn Asakir još na Dunjaluku, ako o islamskim učenjacima ehle sunata vel džemaata budemo govorili loše još na Dunjaluku prije ahireta. Molim Allaha da nas učvrsti na istini, da nas okupi oko Kur'ana i sunneta, da u naša srca unese ljubav, bratsku ljubav, vjerničku ljubav, da pojača naš saf, da nas ujedini, da nam oprosti grijehe i da nas...